Izvještaj je podnesen za krivično djelo podmićivanje pri izborima ili glasanju. Kolege iz Bijeljine to su radile zajedno sa okružnim tužilaštvom Bijeljina i to krivično djelo je u potpunosti dokazano za dokumentovano. Znači, oduzete su lične karte, obavljen su razgovor sa licima koje su davali te lične karte, čak smo pronašli i pakete prehrambene neke artikle koji su trebali da se daju za uzvrat tim licima koje su davala svoje lične karte da drugi glasaju.